Uprava za agrarna plaćanja uputila je preporuku poljoprivrednim proizvođačima u Srbiji da obnove registraciju svojih gazdinstava za tekuću godinu pre podnošenja zahtjeva za ostvarenje prava na posticaje u elektronskom registru poljoprivrednih gazdinstava. Obnova registracije omogućava poljoprivrednicima da se kvalifikuju za subvencije i druge posticaje koji su dostupni putem različitih programa podrške. Na ovaj način Uprava za agrarna plaćanja želi da osigura da svi poljoprivrednici ispunjavaju neophodne administrativne uslove kako bi mogli da ostvare pravo na finansijsku pomoć. Poljoprivrednici koji su podnijeli zahtjev za posticaje putem portala e-posticaji trebaju redovno provjeravati svoje elektronsko sanduče za poruke elektronske uprave. Prihvatanjem i preuzimanjem rješenja putem ovog portala ona postaje pravosnažna i izvršna, što je neophodno za isplatu novca.